Thank you.
Još se molimo za blagoga mi.
miru, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Zaštiti, spasi, pomilu, sačuvaj, Bože blagodaću Tvojom. Gospodi pomilu. Se lunge svoje.
čuj nas, Bože, blagodatju Tvojom. Gospodi, pomiluj. Sada, savršen, svijet mi je nebezgrešan, Gospoda, molimo. Odaj, Gospodi. Anto, mira, vero, vođu, čuvar, duše, tijelo naših, od Gospoda, molimo. Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Dobre koji su dušama našim prije svetu, Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Osnovu veru života svoju, mir i pokajanje provedemo, Gospoda, molimo. Da je za svetu da duha, da bude za svima nama.
Još je bilo smo poznati službu za preminulo vere. Kao se da ja se jasi kome je napušao da crkove su i odjelite mučenike ispovednike, potrešnike i svaki duh pravednika preminulo do vere. Osobito za presvetu prečistu, prebladu slobenu slavu mladicu našu, Bogorodicu i prisno djevu Mariju. Hrvatski bez bola, nepostiđan miran i od oba od Boga, strašno svi
naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi oprostamo dužnicima svojim, i dovedi nas u iskušenje, da izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Mir svima. I Duhu i Tvojemu. Dalje svoje Gospodu priklonite. Nebeskog, zemlja nema sve što nam treba.
smo prolazno. Glavni smo samo neba, hleba nebesko. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Mi smo deca neba, Oca nebesko. Sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Utehu i snagu, radost i istinu, ljubav, veru, nadu, da on je uvek tu. Gladni smo samo neba, hleba nebesko. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Gladni smo samo neba, hleba nebesko. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Odnos prema njemu, starešina decina godine, kakav je odnos prema njemu biti. Pobožnih ljudi koji su tada bili, međutim, toga nije omelo da on dođe u sinagogu i pokaže, kao što se samostaljivao na goru i molio se Gospodu, kao što mi treba da se molimo u svojoj kući, u svojoj sobi, isto tako je neophodno da se molimo i na svijetoj liturgiji, koja vodi po reku od dve grčke reči, djelo naroda. Tako da to zajedničko djelo svi mi projavljamo da dođemo na svetu liturgiju, pokazujemo i trebalo bi da pokažemo trpeljivost jedni prema drugima i da kroz zajednicu uznosimo Gospodu molitvu, jer Gospod kaže gdje je dvoje ili troje sabrano, moje ime tu sam i ja među njim. Time pokazujemo trpeljivost jedni prema drugima, tolerantnost i pre svega ljubav jedni prema drugima. Ako na to nismo spremni, onda imate te ljude koji se mole samo u kući i misle da će se spasiti. Međutim, Gospod nam je ostavio crkvu kao stub i tvrđavu istine u kojoj se mi kroz svetu tajnu pričešća sjedinjujemo sa samim Bogom i možemo na taj način za Vaskrsnemo. Dakle, Hristos dolazi u subotu. Subota je kod je vrijeme bila cijeli dan, kao kod nas danas nedelja, dan kada se ne radi. I Gospod iscenjuje tu ženu. Međutim, tu se upravo javlja ulazak Duha Svetoga, jedan grijeh koji se nalazi da je u Svetom Pismu i oprosti, a to je protivljenje Duhu Boga. Kao što to uradio starešina, koji vidjevši Krista kako leči tu ženu u subotu, govori: šest dana imate, tada dolazite, nemojte u sedmi subotni dan dolaziti i lečiti se. I ko si ti da lečiš u subotu? Međutim, to projavljuje tu zlobu u narodu, kakva je i danas prisutna. I danas na nama dođe Hristos i da uradi nešto slično. Mnogi od nas bi se našli koji bi rekli: zašto ti to sad uradio, kako ti možeš tako da radiš, to je dan kada se ne radi, ili zašto si to nešto uradio, mogao si drugačije da uradiš. Imamo danas uvek sa nama takve ljudi i bit će uvek. Međutim, mi na sve te uvrede, na svo to protivljenje, treba da reagujemo kako smo i čuli u apostolu. Odlika duhovnih jeste blagost, smirenje, propost. Kaže, ako ti brat i sagreši,
duhom krotosti ispade vjeru duša. Dakle, ako i hoćemo nešto nekome da ukažemo za njegovo dobro, gledajmo da to bude onako blago, da ne uvredimo nekoga. A ako nas ne uvredi, samo je bitno da na taj sud prepustimo Gospodu. To vrlo često ja kažem ovdje, vrlo često ja nisam takav nekad, nego se trudim da takav bude u budućnosti. Da kada me neko uvredi, da prepustim Bogu sud. Bog zna kako, kad, šta. Sve nam daje onako kako bi trebalo da nam da. Takođe, ono što je veoma bitno jeste da mi, da se mi ne mešamo u sud Boži i dopuštenje Božje. Ako je Bog dopustio da neko bude na nekom mjestu, mi ga uspoštujemo na taj način, kao projavu Božje volje. Nemojmo mi da budemo ti koji ćemo deliti pravdu. Molimo se Gospodu i On će tu svoju pravdu projaviti ovdje na zemlji. Tako da je Bog, naš Isus Hristos, izlečio tu ženu. Zamislite, 18 godina je ona bolovala i koje je za nju to olakšanje i ta projava ljubavi koju je Hristos tu učinio, izlečujući tu ženu, pokazao koliko je on moćan. Međutim, kao što rekao, napadaju ga. Napadaći i vas ako činite dobro djelo i nemojte da mislite da će ti napadi sati, naročito u postu i naročito u vreme kada vi želite da se što više posvetite Gospodu, da dolazite na svetu liturgiju. Mnogi će vam reći zašto idete u crkvu. Mnogi će vam govoriti šta imate od toga, zašto postite, samo slavite vaše telo. Naprotiv, vi time jačate i telo i duh, naravno, ukoliko je post usmeren i vodi ka Gospodu. Postimo i molimo se kao priprema za sveto pričešće. I onda kad postite, kad dođete ovdje na svetu liturgiju, pričestite se. Nemojte da to bude prve sedmice posta i poslednje, kako neki čine. Post je čitav post, ali samo se tada pričešću. Treba da imamo kontinuitet zajedništva sa Gospodom i da na taj način živimo ovaj svoj ozemenski život. I da odaberemo u ozemenskom životu da se kroz Krista spasavamo i u Carstvu nebeskom da zadobijemo to Carstvo nebeskom koje nam je dugo pripremano. Kaže nam Gospod, ko izdrži do kraja, taj će se spasiti. Budimo na tom putu, ne dopustimo da nas iko sa tog puta skrene, a bit će ljudi koji će imati želju da nas sa tog puta svojom sujetom, svojim zlom skrenu, nego mi ostanimo imuni na to, prepustimo sud Gospodu i tako nastavimo ovo zemljski život. Amin, Bože i da. Primite Isto.
Okusite i vidite jako Аллилуйя.
To je ti smeno dostojno, da vam radimo, Gospodu. Gospodi, pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojo. Gospodi, pomiluj. Izmoliš i sada, savršen, svetiran i bezgrešan, sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu, predajmo. Preko domnjoci naših materi, naše
pa joj molite se njemu za nas i za svu Hristu, braću našoj sestre naše, amin. Thank you.